U drugoj dovi koju smo odlučili večeras da vam citiramo, jesu riječi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, u kojima kaže Allahu poslanika alejhi salatu vesselam od Abdullah ibn Mes'uda stoji, Allahu poslanika alejhi salatu vesselam kada bi osvanuo govorio bi, emsina wa emsel mulku lillah, walhamdulillah, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir. Rabbi es'eluke khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dah, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dah. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'i al-kibri. Rabbi a'udhu bika min 'adhabi fi an-nar wa 'adhabi fi al-qabr. Ovo je dova koja se uči iza jutra, a večer i navečer se samo ubacuje dodatak, pa se kaže umjesto emsejna u emsel mulku lilla, asbahna u asbahal mulku lilla, navečer se samo kaže emsejna u emsel mulku lilla. Da vidimo prijevod ove druge dovi. Kaže se, osvanuli smo, osvanula je vlast u Allaha. Hvala Allahu jednom koji nema ortaka, čija je vlast i hvala apsolutna, i koji sve može. Gospodaru, molim od tebe dobro ovog dana i dobro iza njega. A utječem ti se od zla u ovom danu i zla nakon njega. Utječem ti se od ljenosti i utječem ti se od oholosti i od pozne starosti. Utječem ti se, gospodaru, od patnje u kaburu i kazne u džehennemu. Utječem ti se od kazne u džehennemu. Kaže se, kratko da komentarišemo ovu dovu, osvanuli smo mi, a osvanula je vlast Allahova. Osvanula je vlast kod Allaha. Bila je juče, noćas, danas i sutra. Apsolutna vlast je u Allaha subhanahu wa ta'ala. Hvala Allahu jednom koji nema ortaka. Allahu pripada sva zahvala. On je taj koji nas je uputio, on je taj koji nas je stvorio, on je taj koji nas je opskrbio, on je taj koji nam dao zrak, on je taj učinio zemlja da i iako se okreće, ali opet mirna, on je taj koji nam je dao sve blagodati. Pa se kaže u ovome zikru, osvanuli smo, a osvanula je vlast u Allaha. Hvala Allahu jedinom koji nema ortaka, čija je vlast i hvala apsolutna. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah je svemogući. Mi kada bi samo razmišljali jutrom kada osanimo i kažemo wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah je svemogući. Allah može da izliječi bolesnika. Može da poveća čovjeku opskrbu, da mu se djeca poprave ako ne slušaju i tako dalje. Allah dželešanuhu ala kulli shay'in qadir. On je svemogući. Samo je pitanje koliko mi vjerujemo u to, koliko mi to govorimo iz srca, iz ubjeđenja. Pa kaže Allahu poslanik i dalje, gospodaru, molim od tebe dobro ovog dana i dobro iza njega. Ustali smo tek, gospodaru, podari mi sva dobra u ovom danu i daj mi dobra nakon ovog dana. Zaštiti me od svakog zla u ovom danu i zaštiti me od zla nakon ovog dana. Pogledajte, molim vas, jezgrovitosti ove dovi. Ja, Rab, podari mi dobro ovog dana. Daj mi zdravlje, daj mi na faku, daj da me niko ne vrijeđa, daj da me ne zadesi sihr ili urok ili virus ili. Gospodaru, daj mi dobro ovog dana i dobro koje će doći nakon ovog dana. I zaštiti me zla koje ima u ovom danu i zla koji će doći nakon ovog dana. Zamislite da čovjek svaku večer i svaku jutro uči ovu dovu vjerujući u Allaha. Gospodaru, molim te za dobro ovog dana i dobro koji će doći nakon njega. I čuvaj me od zla u ovom danu i zla koji će doći nakon njega. Kakav bi taj insan bio? Njegovo psihičko stanje? Da li bi taj čovjek bio pod stresom? Da li bi taj čovjek imao straha, panike? Ama ja sam zamolio gospodara, on će mi se odazvati mojim dovama. Kaže se na kraju, gospodar, utječem ti se od ljenosti i od zla oholosti. Utječem ti se da budem ohol. Utječem ti se, po drugoj verziji ovog hadisa,
od pozne starosti. Gospodaru, utječem se od toga da doživim godine kada neću moći sam klanjati, kada će drugi morati oko mene izmetiti, kada ću ljudima biti na teretu, kada postanem senilan, kada ne znam da im šta govorim kao malo dijete. Utječem ti se, gospodaru, da dođem u te godine krizne. Ako dođem, da budem star, ali da budem čvrst i jak i zdrav i da znam šta govorim. Ali ne da doživim, znači, tu poznu starost u kojoj ću postati senilan. Kaže se na kraju, gospodaru, utječem ti se od patnje u kaburu i od patnje džehennemske vatri. To je cilj. Gospodaru, sačuvaj me patnje u kaburu. Sačuvaj me patnje džehennema, ja rab, kao što me čuvaš na dunjaluku. Uputi me, učvrsti me, sačuvaj me patnje u džehennemu. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, džehennemska vatra je čvršća, teža, jača, žešća 70 puta od ove dunjalučke vatri.